održano u Sloveniji. Mladi inovatori iz Prijepolja i Priboja u konkurenciji 90 timova iz regiona uspeli su da obezbede direktan plasman u finale Evropskog prvenstva, koji će biti održan u martu u slovenačkom gradu Kopru. Ministar Popović talentovane i kreativne inovatore iz Priboja i Prijepolja ugostio je na Svetog Savu školsku slavu. Ministar je istakao da je obrazovanje što većeg broja inženjera tehničkih nauka strateški cilj Srbije i da mladi koji žele da se bave inženjerstvom predstavljaju novu budućnost naše zemlje koja se zasniva na inovacijama, znanju i kreativnosti mladih generacija. Zbog toga će država nastaviti sa podrškom mladima širom Srbije u razvoju njihovih inovacionih i preduzetničkih potencijala, rekao je Popović. On je naveo da će u Priboju ove godine biti izgrađeni regionalni inovacioni start-up centar površine 518 kvadratnih metara za čiju realizaciju njegov kabinet izdvojio sredstva u vrednosti od preko 42 miliona dinara. Prema rečima ministra Popovića, centar će biti mesto gde će mladi imati sve uslove za rad na najsavremenijoj opremi i gde će dobijati mentorsku i svaku drugu podršku za osnivanje učeničkih i start-up kompanija. Škola Elektrobot počela je sa radom u decembru 2017. godine u Priboju, a već naredne godine, usled velike zainteresovanosti učenika, krenuli su sa radom i u Prijepolju. Na predlog profesora sa katedre za robotiku Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, ovi inovativni učenici kandidovali su se za učešće na takmičenju First Lego League. Takmičenje je prilagođeno deci osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta od 9 do 16 godina i ujedno predstavlja najeminentnije takmičenje na svetskom nivou. Koncipirano je tako da deca uz pomoć mentora rešavaju zadate probleme, konstruišu robota, programiraju ga, testiraju, bave se određenim realnim problemom u zadatoj oblasti, osmišljavaju prezentaciju i na kraju sve to prezentuju na samom takmičenju. Pripreme za međunarodno First Lego League takmičenja trajale su od septembra prošle godine, a uz prvu kragujevačku gimnaziju Pribojci i Prijepoljci bili su jedini predstavnici